ponuda ove, za novu godinu u našoj turističkoj agenciji je kao i prošle godine raznovrsna. Znači imamo sve veće gradove Evrope, ono što je uobičajeno kao i uvek, Beč, Budimpešta, Istanbul, Sofija, Solun. Cene se kreću od 45 eura za Beč sa prevozom i ove, dočekom nove godine na trgu bez prenoćišta, ili sa dve ili tri noći od 170 eura pa na gore. Venecija 99 eura, Sofija 79, polasti su obično 29. ili 30. decembra, ostajanje u samim gradovima je otprilike 3 do 4 dana, uračunat prevoz, smeštaj i osiguranje. Od nekih malo skupljih i samim tim i dužih putovanja imamo Rim 7 dana koji je 179 eura, onda Carigrad 6 dana avionom do duše 309 eura, znači ovaj, u svakom slučaju ponuda je raznovrsna.